U današnjem videoklipu sam obradio temu razvoja raketnog sistema Šumadija i koliko je do sada napredovao njegov razvoj. Kao što je poznato, raketni sistem tipa Zemlja-Zemlja Šumadija ili Šumadija SVMLO, samohodno višecevno modularno lansirno oruđe, je do danas urađeno u jednom primjerku kao prototip namenjen za ispitivanje i usavršavanje kako bi se došlo do konačnog modela sistema koji bi mogao da se uvede u naoružanje srpske ili neke strane vojske, koja bi izdvojila pozamašna sredstva za završetak ovog složenog borbenog sistema. Inače, ovaj raketni sistem je namenjen za uništavanje površinskih ciljeva neprijatelja, kao što su vojne baze, aerodromi, luke i lučka postrojenja, važni transportni čvorovi i raskrsnice, fabrička postrojenja i drugi važni kopneni nepokretni objekti na daljinama do 285 km. Raketni sistem Šumadija je organizovan u osnovnoj formi baterije sa mogućnošću da svako lansirno vozilo može dejstvovati nezavisno. To je taktička balistička raketa tipa Zemlja-Zemlja maksimalnog dometa 280 do 300 km koju proizvodi firma ED-PRO. Prvi put je ovaj raketni sistem javno prikazan na sajmu naoružanja IDEX 2017 u Abu Dabiju, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, a iste godine i domaćoj javnosti na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2017 u Beogradu. Šumadija je raketni sistem koji koristi dve vrste raketa, Jerina 1 i Jerina 2. Raketa Jerina 1 je vođena raketa. U prvom delu putanje se kreće balističkom putanjom, pa leti do 90 km u visinu, praktično probija atmosferu, a onda u poslednjem delu putanje navodi se putem inercionog navigacionog sistema i krilaca na prednjem delu rakete. Po svojim karakteristikama Šumadija može da parira samo kineskoj raketi VS-2. Osnovni podsistemi rakete Jerina 1 sistema Šumadija su bojeva glava, upravljačka sekcija sa inercionim navigacionim sistemom INS i odsekom za vođenje, raketni motor i sekcija rotirajućeg stabilizatora. Osnovna bojeva glava je razorno rasprskavajuća, ukupno mase 200 kg, snabdevena sa kontaktnim i blizinskim upaljačem. Raketa Jerina 1 se lansira iz modula sa po dve rakete koje se postavljaju na lansirnu rampu samohodnog lansirnog vozila Šumadija koji se nalazi na Kamazovoj šasiji. Ukupan broj modula sa raketama Jerina 1 iznosi 4, kao i dva modula sa raketama Jerina 2, kojih ima 6 u jednom modulu, pa ukupno može da lansira do 12 raketa Jerina 2 ili do 8 raketa Jerina 1 u jednom saluvu. Raketa Jerina 2 je raketa kalibra 262 mm, mada se navodi i kalibar 267 mm, koji ima maksimalni domet do 75 km. Ova raketa predstavlja direktan i vrlo napredni razvoj od rakete koje koristi samohodni višecevni lanser raketa M87 Orkan. Ima fragmentisanu visokorazornu bojevu glavu i bojevu glavu sa do 9 komada submunicije, ali ne posjeduje kasetnu bojevu glavu kao raketa za VBR Orkan. A da li se sistem Šumadija testira ili je samo prototip koji se premešta sa jednog vojnog prikaza na drugi? Na to pitanje nije lako dati odgovor, jer je razvoj ovog raketnog sistema pod velikim velom tajne, ali pomak u njegovom testiranju ipak postoji i on je javno prikazan prošle nedelje. Kao što je prikazano na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2021, jeste testiranje raketnog motora za raketu Jerina 1. Jerina 1 je raketa kalibra 400 mm, koja ima maksimalni domet 285 km, a po proračunima stručnjaka koji rade na razvoju rakete Jerina 1 se kao stvarni maksimalni domet navodi do 400 km. Njena preciznost, odnosno procenjeno maksimalno odstupanje od cilja je oko 150 metara u slučaju korišćenja samo inercijalnog sistema za navigaciju, a ukoliko se uz inercijalni sistem za navigaciju
koristi sistem satelitske navigacije, GPS, odstupanje se procenjuje na ispod 50 metara. Jerina 1 je tip rakete koja je upravljiva, jer ima korekciju putanje preko upravljivih kanara na prednjem delu rakete, a pozadi ima slobodno rotirajuće polučena krila za stabilizaciju valjanja. Bojeva glava je teška oko 200 kg, a težina samog raketnog goriva je oko 900 kg, pa težina kompletne rakete iznosi oko 1600 kg, a dužina rakete je 8,25 metara. Osnovna bojeva glava je razorna, parčadno rušećeg dejstva, a dalje istraživanje i razvoj će omogućiti i projektovanje termobarične bojeve glave. Jedan modul sa dve rakete Jerina 1 je težak oko 4200 kg. Kako izjavljuju kompanije EDPRO koja je zadužena za razvoj motora na ovoj raketi, motor je na test poligonu ove kompanije pokazao pravilni rad, a impuls potiska koji je pri tom detektovan je na nivou očekivanog, odnosno dovoljan da raketu podigne u uzlaznoj putanji. Motor je pogonjen na čvrsto kompozitno gorivo koje se takođe pravi u njihovoj kompaniji u Bubanj potoku. Iz priloženog se može zaključiti da je za očekivati da se u narednih godinu do dve raketa Jerina 1 ispali sa lansera raketnog sistema Šumadija, jer se do tada očekuje završetak rada na sistemu navođenja ove rakete. Kako je sistem za upravljanje vatrom preuzet sa samohodne haubice Nora B-52, koju čini automatsko određivanje orijentacije na vatrenom položaju, parametara balistike, kao i određivanje linije vatre na osnovu dobijenih parametara cilja od izviđačkih timova ili platformi, za očekivati je da bi se u narednom periodu mogao desiti dinamičniji razvoj ovog raketnog sistema, koji je po svojim karakteristikama jedinstven na Balkanu. A šta vi mislite, koliko ćemo još čekati na završetak raketnog sistema Šumadija i da li će on biti uvršten u naoružanje Vojske Srbije, s obzirom da ovakav ofanzivni sistem nema niko u komšiluku, pa bi se poremetio strateški balans snaga na Balkanu?